Tradicionalno ispred sportske hale Keje juče su se okupile rukometašice ženskog rukometnog kluba Pirot na prozivci kojim su zvanično počele pripreme za naredno prvenstvo. Na nedavno održanoj skupštini kluba, između ostalih za direktora kluba, izabran je Saša Pančić, bivši trener, a za novog trenera Nina Tošić. Ona je za našu televiziju govorila o planovima za predstojeće prvenstvo. Opšta fizička sprema će se raditi napolju, sve će to da bude tu u Pirotu, pošto verovatno finansijskih sredstava nema za neki odlazak na pripreme. Radit će se dva puta dnevno napolju, s tim što ćemo neki termin da koristimo u hali u toku nedelje možda jednom, dva puta, pošto nas očekuju neke utakmice za dane grada, tu ćemo da organizujemo neki turnir, pozvaće se jedna ekipa iz Bugarske gde smo mi učestvovali na turniru, tako da ćemo morati i to da ubacimo. Inače, do 22. augusta je rad na polju, posle toga se ulazi u hali, radi se s loptom, više tehnika, taktika, odigraće se par prijateljskih utakmica. Anita Drinić je jedna od najboljih rukometašica Pirota u turbulentnoj prošlogodišnjoj sezoni, uspjela je da bude četvrti strelac lige i najbolji strelac ekipe. Ona sa velikim optimizmom ulazi u period priprema. Što se tiče prošle sezone, jeste, bila sam prvi strelac ekipe i četvrti strelac lige. Naravno, raduje me to što sam postigla najviše golova u ekipi i dosta više golova u toj ligi koja je bila jača nego sad što se takmičim u ovoj ligi. Ja se bar nadam da ćemo biti prve, jer to su naše očekivanja, ambicije su naravno velike, novo rukovodstvo, igračice su, ja se nadam, spremne za novo iskustvo i za takmičenje u ovoj ligi. Tako da, što se mene tiče, prošla liga jeste bila jača, bile smo i nove u toj ligi, pokušale. Ja se bar nadam da smo ostavile to dobro iskustvo, dobro očekivanje i od strane drugih, tako da se nadam da ćemo u ovoj ligi biti prvi ponovo se okušati u veći rang. Nakon ispadanja iz Super lige prošle godine, u narednoj sezoni 2016-2017 ŽRK Pirot takmičiće se u prvoj ligi Istok. Ozbiljan period priprema je pred rukometašicama, a prvenstvo bi trebalo da počne krajem septembra meseca.